Svi se pitaju ko je ubio Đokiće. Novinari koji su se našli na licu mesta imali su priliku da čuju razne teorije. Jedna od onih od koje podilazi jeza je i da su članove ove porodice vrbovali pripadnici sekte kako bi od njih uzeli novac. Poznato je da su Đokići imali menjačnicu u Aleksincu, a šuškalo se i veliku količinu novca. Mediji su prenosili i kako je Goran kod sebe u šteku imao čak i do 100.000 eura. Po selu se priča kako su ih prestreli članovi sekte i vrbovali zbog para. Iskreno, ja se nadam da to nije tačno. Oni su bili fini ljudi, kulturni i živjeli su, koliko ja znam, mirnim životom. Sada u novinama isto čitam razne teorije, ali vidjet ćemo vremenom šta se stvarno desilo. Imali su tu menjačnicu, ali nikada im niko nije pretio, priča jedan od komšija. Podsjetimo, policija sumnja da su Đokići ubijeni iz koristoljublja i da je ubica neko iz njihovog najbližeg okruženja i upravo iz tog razloga inspektori u civilu su bili i na sahrani ovoj porodici.